Uzvikujući otpor, demonstranti su prošli centrom Pariza u šetnji za koju su organizatori rekli da nije uperena na kritiku vlade socijalističkog predsjednika François Hollande, već protiv mera štednje koje je nametnula Evropska unija. Cilj protesta i u Briselu, kako je naveo jedan od organizatora skupa, bio je da se od Belgije i Evrope zatraže mere za borbu protiv siromaštva i za ravnomernu raspodelu društvenog bogatstva. Protesti su održani nakon onih u Portugaliji i Španiji, također protiv mera štednje. Protestna šetnja u Parizu koju su organizovali partija Levi Front i komunisti prethodi debati o europskom fiskalnom sporazumu koji će se sljedeće nedjelje voditi u francuskom parlamentu. Sporazumom je predviđeno osnivanje fonda koji će, kako se europski lideri nadaju, doprinijeti ublažavanju dužničke krize koja prijeti eurozoni i svjetskoj privredi. Glavna konzervativna opoziciona partija i većina socijalista podržavaju sporazum. On je međutim podijelio francusku levicu budući da su ekstremno levičarske partije, zeleni i neki socijalistički disidenti protiv njega. Mere štednje su nedavno bile povod za nasilne proteste u zemljama poput Španije i Grčke. Stop!